فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنور. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Allah subhanahu wa ta'ala u nama dobro poznatoj suri koju često učimo na namazima, koju mi zovemo sura Asr, kaže sljedeće nakon bismillah: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kaže, tako mi vremena, kako je prevedeno kod nas, kako je preveo Besim Korkut, zaista je čovjek, ili zaista je svaki čovjek na gubitku, osim oni koji vjeruju, rade dobra djela, preporučuju istinu i preporučuju strpljivost. Na osnovu ove suri, šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, po kojim se naziva u pogrednom smislu selefijska dava vehabijskom, gdje se ide vraća na njegovog oca, i to ne pravo ime njegovog oca, nego vehabije, trebao biti Abdul Vehabije, i dakle na samog Muhammeda Doha trebao biti Muhammedije, da se zove ta dava ako je vraćaju na nju. Uglavnom, on je u svojoj poznatoj knjizi Thalathatul Usul, tri osnovna načela, napisao jednu, to i nije knjiga, to možete reći onako mala, kratka knjižica, u njoj je napisao nešto što, gledajući iz današnjeg ugla, neko bi rekao, pa dobro, su neke osnovne stvari, svaki musliman to treba da zna, nije bilo potrebe za nečim takvim, za treba ovakve stvari da pišemo. A u stvari povod njegove, razlog, povod, motivi pisanja te kratke knjižice koja se danas komentariše i koja se od prvih knjižica ili metnova, kako mi zovemo, odnosno šerijskih tekstova iz akide koji se uči, ta knjiga, znači njen motiv, povod tog pisanja je bio stanje muslimana u to doba u kojem je on živio. Znači negdje krajem 18. stoljeća ili pred kraj 18. stoljeća, stanje muslimana je bilo takvo, znači da muslimani su bili na stepenu onih koje je trebalo učiti neke osnovne stvari od islama. Odnosno, drugim riječima, slikovito da izgleda, znači došli su u stanje da su živjeli, znači praksa kod mnogih muslimana je bilo da su činili, postupali suprotno od onog što, sa čim je došao islam. Odnosno, toliko se raširio širk, odnosno pripisivanje Allahu, pripisivanje Bogu, sudruga, odnosno uz Allaha Želešanu počivanje ibadeta nekom drugom, toliko je bilo rašireno, toliko oblika da je to, da iz današnjeg ugla kada to pričam, kada gledamo, da je to stvar nepojmljiva, da možemo reći da to mogu muslimani spas na taj stepen. I zbog toga je bila potreba da se nešto napiše i da se pojasne neke osnovne stvari. Znači, do te mjere doživljen poremećaj, toliko se, znači, izvitoperilo ono sa čime je došao islam, ljudi su živjeli suprotno od toga, a mislili su i tvrdili da su najbolji muslimani, da je to u stvari islam. Njihovo objeđenje je bilo ono o čemu su oni bili, da je to islam u stvari.
I to je sad druga priča, da onda dolazimo istorijski kako je to bilo. Govorimo samo kako je došlo do toga da pa je napisao ovu knjižicu. Znači, bilo je potrebe da se, da su ove stvari osnovne uče. I dan danas je ta knjižica, odnosno njih komentare, aktuelan. I zavisno zahtijeva prvi stvari koje čovjek treba da uči o svojoj vjeri da prođe ovu knjižicu. Iako ona izgleda jako, jako skromna. S druge strane, jako je zgrovita. Jako je zgrovita, ali je zasnovana na ono što je došlo u šerijskim tekstom Kur'ana i Sunneta ili govorima nekih učenjaka. I jako je bitna, jer i dan danas imamo prisutno u islamskom svijetu, znači pristup izučavanju, proučavanju islama je uglavnom više filozofsko, mistični, filozofski, znači ili se naginje misticizmu ili filozofiji, ili kelamističkim, odnosno skolastičarskim pristupu poimanja islama. Tako da obični ljudi, već muslimani, nemaju pojma o čemu se tu govori. Kako se tumači, ko je tvorac, ko je gospodar, šta je smisao života i tako dalje, osim neke one osnovne fraze i osnovni postulati koji su opće poznati svima. Da se vratim konkretno na temu. Znači, na osnovu ove sure, Muhammed ibn Abdul Wahhab, reformator ovog umeta, kojom su priznali njegovi neprijatelji da je najveći reformator u zadnje vrijeme, zadnjih 200 godina, da je preporodio ovaj umet sa svojim načelima koji, kako je pokrenuo da se islam očisti, pročisti od natruha, pogrešnih tumačenja. Ili kako ga popularno ovi njegovi neprijatelji zovu, da je bio redukcionista, da je bio puritanac, puritanska dava i tako dalje, da je sveo sav islam na Kur'an, na sunnet i tako dalje, da vratio islam na ono na čemu su bili, da hoće da vrati islam na ono čemu su bile prve generacije selefovog umeta. Štaro, ako su ovo optužbe, ovo sve pozitivno smislo. Uglavnom, znači, on je u uvodu te svoje knjižice Tri načela je napisao ovo što me namjerao čeraz da kažem, to je nešto jako kratko, znači neće nam uzeti puno vremena. S tim da je, kad se analizira kako je došlo do toga da je napisao ovaj dio, imamo neki 5-6 rečenica, kako je došlo do toga da napiše, mi smo to naslovili večera da se to zove 4 stvari koje je obaveza naučiti. Kad se analiziralo odakle je to došlo, da je to stavljeno na početak ovih malih knjižice, u stvari ispravno je da Muhammed ibn Wahhab nije napisao ovo na ovom mjestu, da on ovaj uvod u tematiku Tri načela u stvari nije bio napisan zajedno sa knjigom Tri načela, knjižicom. Što nije bitno, jel? Bitno je da je on na osnovu sure Al-Asr postavio 4 jako bitne stvari. Spomenuo je, naveo je naravno koje je zasnovano na ovoj suri i koja bi trebalo biti kao neki vodič svakom muslimanu. Jako kratka je zgrovita sura, govori 4 stvari koje musliman nije teško da se podsjeti. S vremena vrijeme svakako je uči u namazu i da sebe posjeti koja mu je uloga na dunjalku. Šta on treba, šta će mu biti završetak, sa čim će završiti i šta se traži od njega. I to nam je cilj da čas govorimo o te 4 stvari o kojima govori ova sura. Iako izgleda jako jednostavno, bezlazeno, u stvari i to i nije tako. Jel? Muslima da ovo skonta i da ovo razumije i da mu bude to vodič i princip u životu, to je znanje. To je ogromno znanje. Ogromno znanje ako te čovjek ovo shvatio i ovo ga sadržao. Samo ove 4 stvari koje spominjete u ovoj suri. Pa tako vam počinje ovaj dio sa riječima Ja nam rahime kella ennahu jeđiba alejna ta'allum arba mesaje. Kaže, znaj, Allah ti se smilovao. On je koristio ovaj izraz na početku svih svojih kratkih knjiga koje je pisao. Sa ciljem, naravno, da pridobije ono kojom govori. Kome se obraća? Kao da se njemu lično obraća. Znaj, Allah ti se smilovao. Kaže, da je nama obaveza da naučimo 4 mesele ili 4 stvari. 4 pitanja. Pa onda spomenuo ta 4 pitanja. Kaže, el uvla, el ilmu. Kaže, prvo znanje. A onda nastavlja dalje i kaže وَهُوَ مَعْرِفَتُ اللَّهِ A kaže, to je spoznaj Allaha وَمَعْرِفَتُ نَبِيِّهِ I spoznaja njegovog vjerovjesnika وَمَعْرِفَتُ دِينِ الْإِسْلَامِ بِيُدِ اللَّهِ I spoznaja vjere Islama sa dokazima, sa argumentima. To je ta prva mesela koju treba naučiti. Prvu stvar koju treba naučiti.
Kaže, ethani je druga, el amel bihi, druga je rad po tome. Po čemu? Bihi vraća se na znanje, rad po tom znanju. Znači, sprovesti ga u praksu. Ethalitetu, davetu ilihi. Dava, znači misionarstvo, poziv u to, u što? U znanje i ono i rad po znanju. Kaže, var rabijatu, sabra al eda fihi. Četvrto, saburanje, odnosno strpljivost na neprijatnostima, na tome, na čemu tome, na ovom prijetu, na trome, na znanju, na primjeri tog znanja i pozivanju to, u to što se zna i što se primjenjuje. To su te četiri mesela. A onda kaže, vodalido faulu vitala, dokaz, kaže, zato, argument za to su, kaže, riječi uzvišeno, bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha milostivog samilosnog, kako se prevodi kod nas, val asr, tako mi vremena, ino nisam da fije kuse, zaista je svaki insan na gubitku, ili da dina amenu, amenu salihati, osim ono koji vjeruje i radi dobra djela, vatevao sa obil hat, vatevao sa obil sabr, i kako je poručuje istinu, kako je poručuje strpljivo saburanje. A onda nastavlja, završava sa dvije stvari koje navode imama Šafije i imama Buharije. Evo, kale Šafiju, rahimahullah, rekao imam Šafija, Allah mu se smilovao, kaže, hadihi suretu, lau ma enzadallahu huđeten ala halqihi illa hije lekefethum. Kaže, ova sura, da Allah Žešanu nije objavio dokaz protiv svojih stvorenja, osim ovu suru, ona bi im bila dovoljna. To je rekao imam Šafija. Poslije ćemo komentar sa to, kratki komentar na sve ovo što spomenuli. Vakale Buhariju, kaže imam Buharija, kaže babun el ilmu qabla qawli vel amel. Kaže poglavlje, znači spominje poglavlje koje imam Buharija svom sahihu naveo. Poglavlje kaže znanje prije govora i djela. U odalilu qawli ta'ala kaže dokaz za to su riječi uzvišenog fa'ale menahu la ilaha inna Allah wa stagfir li dhanbik. Znaj da nema drugog Boga osim Allaha. Wa stagfir li dhanbik i traži oprost za svoje grijehe. Sura Muhammed 9. ajet. Pa kaže Muhammed Abdullah, kaže fe beda bil ilmi qabla qawli al-amal. I kaže počeo je, odnosno to je komentar na ovaj ajet, kaže pa je počeo, kaže, sa znanjem prije govora i djela. E to su te riječi koje ima namjer inšallah večeras da ih lagano prokomentarišemo. Opet napominjem, znači, ova stvar je jako krupna. I jako je, čovjek koji razumije ovdje što je navedeno, ove četiri stvari koje su navedene su Uri al-Asr, shvati njen značaj i osmisli svoj život sa njima, time je naučio puno u životu u islamu. Da mu budu kao princip, kao vodlja u islamu. Ovo nisu moje riječi, znači ovo su govorili učenjaci, nije slučajno da je jedan, nije slučajno da su ovo prvi stvar koje se uči kada govorimo od nekim šerijskim metodama koje govori o akidi jednog muslimana. Pa da krenimo prvo. Prije toga, naravno, ovdje bi trebalo da mi komentarišemo na početku ovog kratkog šerijskog metna, širijskog teksta stoji, kaže bismillahirrahmanirrahim. Inače, znači učenjaci kada počinju pisati neke knjige, kratke, duže, svejedno koje, počinju ili sa bismilom i alhamdulillahirrahmanirrahim, ili samo sa bismilom bez alhamdulillah, ili samo alhamdulillahirrahmanirrahim bez bismile. Jedno i drugo je sunnet i potvrđena praksa i došlo je u nekoliko širijskih tekstova da je to način kako da se nešto piše od počinje. I pisanjem, čak i govorom. Pa ovdje, znači, sad bi bilo praksa da mi komentarišemo šta znači bismillahirrahmanirrahim. Ovdje on nije spomenuo alhamdulillahirrahmanirrahim, znači nije spojeno, dok u drugim dijelima ima spojeno. Znači počinje sa bismilom i kaže alhamdulillahirrahmanirrahim. Pa obično čenjacka ali komentarišu, znači onda komentarišu bismilu. Šta znači bismila? Počeju, znači, to u ime Allaha Dželešanu, pa komentariše bismila u ime Allaha, šta to znači. Uglavnom, znači, meni nije cilj da ulazim u detalje toga, osim da kažem, eto, bismila, da znači smisao spominjanja bismili. Kad mi kažemo bismilu, bilo kojim povodom, ono što je mustehab, u kojim situacijama da se kaže bismila, to znači ebtediju bi zikri ismillahi teberrukem. Počinjem to što hoću da radim sa spominjanjem Allahovog imena, tražeći bereketa u tome. Znači, tu je smisao čitavog govora oko bismilije. Što se kaže bismila kad nešto hoćemo da radimo, da kažemo na početku bilo kakvog djela? Zašto kaže bismila? A onda učenjaci neki navode i argumente za to. Navode dokaz, navode hadise. Ima nekoliko hadisa
pogotovo hadis, došlo nekoliko rivajeta, kullu emrin dhu, kullu emrin, zaboravio sam tačno tekst, uglavnom svaka stvar koja počinje, lem yuzkar lem yubtada bi zikri ismi lahi fa huwa aqta fa huwa abtar, i došlo više rivajata, kaže svaka stvar koja ne počinje sa spominjem Allahovog imena, kaže ona je krnjava, ona je kusava, ona je nepotpuna. Ovaj hadis u svim rivajatima slab. U svim rivajatima slab gdje se spominje bismillah. Imamo i sličan hadis koji spominje svaka stvar koja počinje sa elhamdulillah, da je ona također da je krnjava, da je manjkava. I ti rivajati gdje spominje elhamdulillah, i oni su svi slabi. Ali su malo jači od ovog gdje spominje bismillah. Ali ne osvrću se na te hadise, jer u njima ima slabosti. Došlo u drugim šerijatskim tekstovima da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, recimo kada je slao delegacijama, kada je slao svoja pisma, na početku pisao bismillah rahman rahim, ili u drugim povodima, u drugim situacijama otpočinjao sa bismillom, pa se to uzima kao argument za bismillom. Također za alhamdu rabbil alamin. Odmah da kažem, znači nije prozum detalja ovo, osnovno je samo onako da prođemo to, da ne kaže da nismo to pojasnili. Onda ar-Rahman ir-Rahim, ar-Rahman, prije toga naravno ima Allah, kao vlastito ime Allaha Đelešanuhu, ima veliko razinu pričenjaka, da li je to Allah, da li je ta riječ u arapskom jeziku, da li ona ima svoj korijen ili nema korijen, znači da li je nastalo od ilah, elihe, ilahe i tako dalje, znači duga priča oko toga. Uglavnom većina i učenjaka i gramatičara arapskog jezika kažu da ima svoj korijen, da je nastalo od riječi ilah, odnosno da što znači ma'bud, ono što se obožava. S tim da je Allah vlastito ime za Allah šanu naziva, ništa drugo mimo Allah šanu sa imenom Allah. Također Ar-Rahman, koji znači svemilosni, tako kod nas prevodi, i dobar je to prijevod, svemilosni Ar-Rahman po većinu fesira znači da Allah je šanu milosti prema svim stvorenjima. Prema svim stvorenjima, znači i muslimanima, nemuslimanima, i životinjama, i ovo sve što je stvorio, on je milosti. Ar-Rahim, to znači da Allahova milost isključivo prema njegovim miljenicima, prema sljedbenicima nebeskih objava, odnosno prema muslimanima, oni koji slijedu vjerovjesnika, Rahim. Bil mu'minina raufur rahim, kao u kuranskom ajetu. Znači da razlika između jedno i drugo, Ar-Rahman i Rahim znači milost. Sin da razlika ovdje Ar-Rahman, znači milost prema svim stvorenjima, Ar-Rahim milost prema vjernicima. To je uglavnom, znači skraćeno, jako skraćeno tumačenje bismillah rahman rahim, i to se konstantno ponavlja, zato i ne volim da na svakom mjestu, u svakom komentaru da se mora ponovo ista priča. Pa onda dolazi tu, jel, bismillah. Da li je bismillah prvi ajet od Fatihi ili nije od Fatihi, poznato razvijenim učenjacima, većina učenjaka na stavu da bismillah na početku Fatihi nije prvi ajet, iako kod nas u našem Kur'anu je to napisano. A Fatiha ima 7 ajeta, znači bez bismile po većini učenjaka. Po skupi učenjaka prvi ajet, bismillah rahman rahim, ulazi u Fatihu. Onda na početku sure Teube nema bismila, ostalim svim surama postoje bismila, pa se učenjaci razilaze da li je bismila, da li je ona početak svake sure ili je ona ajet, ili je ona ajet koji razdvaja, pravi razliku između početka i kraja jedne sure, ili da li ona uopšte je ajet ili nije ajet iz Kur'ana, kod toga ima veliko razilaženje među učenjacima, što je tema za sebe. Što je tema za sebe, argumenti za ovo, za ono, nego spominjem onako samo usput. Onda da se vratim onda na tekst Muhammeda Abdulehaba, gdje on kaže, prve ove 4 stvari za koje je rekao da je, kaže, jeđu valina talim, obavezan da naučimo 4 stvari, 4 mesela. Odakle njemu to da nam je obaveza da naučimo? To je prvo pitanje koje se postavlja. Zaključak je naravno, jer je poslije naveo argument, dokaz za to što je naveo da je obaveza da naučimo 4 stvari je ova sura. Val Asr. Sura je Al-Asr, dokaz za to. U njoj je spomenuto. U njoj je spomenuto da je svaki čovjek na gubitku, osim, pa je spomenuto koji, oni koji, znači, koji ispune one 4 stvari. E sad se postavlja pitanje, naravno, koji je to gubitak? Potpuni gubitak ili djelimični gubitak? Shodno koliko je od ovoga četvoroga ispunio? Znači, da li je samo ispunio ovo prvo, znači samo znanje, odno, iman, ako nije iman, da li je ispunio i rad po tom imanu, po znanju, ako je to dvoje ispunio, pa radi davu, pa onda na višem stepenu, i onda četvrtu stvar, da je to sabura na tome,
E, to je najpotpuniji vid. I zbog toga je skupina učenjaka koji govorili o ovoj temi su govorili i koji čovjek je najpotpuniji. Koji je to stvar, koje su osobine koje čovjek treba da ispuni da bio najpotpuniji. Pa neki, jedno od mišljenja je to da najpotpuniji čovjek na dunjaluku bi bio onaj koji potpuni ove četiri stvari. Dokazuju to sa drugim argumentima, dokazuju sa ovo što je došlo u ovoj suri. Najpotpuniji čovjek, jer imamo vjerodostojan hadis u kojem je došao, da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je rekao na lihi, ređali kefir, kaže, potpuno ljudi, potpune ljudski ličnosti je bilo, kaže, od muškaraca mnogo. A od žena je bilo, pa je naveo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kojih žena? Pa je naveo nekoliko žena, koga je naveo? Naveo je Merijem, naveo je Asiju, ženu od faraona, koga još? Fatimu, jel Fatimu? Hatidžu. A šta je za Aishu? Nije Aishu, Fatimu, Hatidžu. Fatimu, Hatidžu naveo. To je pašijsko verzije. Pa je za Aishu rekao posebno, a jel, a kaže Fadl, vrijednost, a Aisha nedostali ženima kao poput Fadla hrane, Ferida nedostalom hrane. Uglavnom, neki učenjaci spominju, vezano za taj govor od potpunosti ljudske ličnosti, kažu da ova sura govori o tome. Znači, ko potpuni sve četiri ove stvari ovdje, znači to je potpuna ljudska ličnost. Jer zašto kaže? Zato što u početku sure je rečeno, svaki čovjek je na gubitku, a onda je spomenuto koji nisu. Pa je, kaže, spomenuti išlo nekim stepenom. Prvo znanje, pa rad po tom znanju, pa misionarstvo, pozivanje u to znanje i onda strpljivost na tom putu. Da koja osoba ispuni, odnosno kada analiziramo stanje vjerovjesnika i poslanika, svi ispunjavaju ove četiri stvari. I čak neki više ispunjavaju, pa su neki poslanici vjerovjesni došli na stepen ulul azma, njih petorca, tako? Ulul azma, a neki nisu imali azma. Azma znači imali jako čvrstu volju. A poslanik sam kaže za Adem alejhiselam da nije imao jaku volju. Zato nije ušao među prvi pet. On je bio vjerovjesnik, nije bio poslanik, ali nije ušao među prvi pet. A ovi su nazvati ulul azm, znači vlasnici volje. Znači njih petorca vjerovjesnika, poslanika, najbolji, najvredniji, što su oni koji posjeduju volju. Kako volju? Znači jaku volju da istraju na ovom putu. Znači to je poenta. Znači imali su jaku volju da istraju na ovom putu. Kojim putu? Ove četiri stvari. Ove četiri stvari. I zato je ova sura, znači govor ovo što je došlo u ovoj suri je jako bitan. Iako ona izgleda jako jezgrovito, jako jednostavno i u četiri riječi se može sažeti, međutim kad se analizira, kad se spomenu stvari, znači ovo su čak i knjige napisane u kontekstu samo ove teme ovdje što spomenuti u ovoj suri. I nije ispravno ono što je napisao Kop, naš ili njihov poznati pisac Kop, Meša Selimović. Šta je on napisao na početku jednog dijela od svoje knjige Derviši smrti? Zaista je svaki čovjek na gubitku, tako? Je li tako? Sjećate se? Niste čitali. I u to je stalo. Nije upotpunio, to je problem. Jes dio ajet spomenuo. Šta je se ostalo? Znači, upad je kod njeg svaki čovjek gubitku, kako god okreniš. Svaki čovjek na gubitku, znači, kako god okreniš na gubitku su. I nama kritikovali su, mnogi su kritikovali, čak knjiženci su kritikovali, to je takav pristup, jer to je uzimanje znači, misli, ideje ili ajeta iz konteksta drugih ajeta. Jer ispravno su potpuni, trebali koji nisu na gubitku. Nisu u bitku, ovi ostali, što spomenuti u nastavku ajeta. Da se vratimo ovdje. Znači, prva ovdje mesela koju spominje autor, kaže mesela tu ula ilm, znanje. Šta je to znanje? Klasična definicija znanja, pazite, učenjaci kada komentarišu ovaj dio teksta, znači idu to baš ono precizno, naučno, šerijatski naučno. Znači sa definicijom, precizno riječima, šta znači, koja riječ, koja definicija. Vi znate dobro je zapamtite vremena. Znači neko da bi ušao u neku nauku, da bi posjedao, razumio i da bi mogao da nauči neku nauku, glavni je problem terminologija. Bez terminologije niko ne može razumjeti neku nauku. I glavna je stvar, i tako i šerijatu, da bi neko razumio šerijat, o čemu se govori, koje tematike obrađuje i šta je suština te nauke, mora prva stvar najbitnija terminologija. Kad shvatiš terminologiju, onda možeš shvatiti o čemu se govori. Tako u bilo kojoj oblasti. U psihologiji, u pedagogiji, u fizici, u hemiji. Znači kad pohvataš terminologiju, onda možeš ući u suštinu tematike govora o toj temi. E tako i ovdje. Znanje, definicija znanja, mi govorimo sa šerijatske strane. Klasična definicija znanja je idraku šej ala ma huve
fil vaqi, kaže, spoznaja nečeg kako je, onako kako je stvarnost, idraken džazimen, onako kako je, znači, znači idraken, znači spoznaja, znači nedvojbena, dvosmislena, znači sa objeđenjem da je to tako. Spoznati nešto onako kako je stvarnost, to je znanje. A to je, to je, možemo reći, filozofska definicija ili naučna definicija uopćena. A šerijska definicija znanja, idraku hitabi šar. A to je spoznaja šerijatskog teksta. Hitabu šar, znači šerijatski tekst, Kur'an, sunnet. Spoznaja šerijatskog teksta, to je znanje. Ili preciznije rečeno, spoznaja šerijatskog teksta u stvari znači buluguhu, bulugu lihamd. Znači spoznaja ono, znači, da čovjek spozna šerijatski tekst u stvari, da, da taj šerijatski tekst dođe do, do roba, do Allahovog stvorenja. Kad dođe taj šerijatski tekst do njega, dopro je do njega, čuo ga je, razumio ga je, znači to je spoznaje, to je znanje. Pa je ovdje Muhammed Abdul Wahhab, znači preciznije pojasnio, kaže el ula ilm, znači prva, prva stvar koju treba naučiti je znanje. A onda on pojasnio, kaže vahuve, marifetullah. Znanje je, kaže, spoznaja Allaha o marifetu nebihi, spoznaja njegovog vjerovjesnika o marifetu dini ili islam bila dila, i spoznaja vjere islama sa argumentima. Pa je Muhammed Abdul Wahhab sveo da je, da je znanje u stvari da čovjek spozna Allaha kao tvorca, kao stvoritelja, da spozna njegovog vjerovjesnika preko kojeg nam je dostavio vjeru, i treća stvar, da spoznamo vjeru i islam koju smo obavezni da slijedimo sa argumentima. Znači, Muhammed Abdul Wahhab nama ovdje preciznije, u stvari detaljnije pojasnio šta je u stvari znanje. Jer mi kada ovam na opšti način vratimo, znači da je znanje u stvari spoznaje šerijetskog teksta, a šerijetski tekst je ogroman, znači imamo, znači, preko 6000 ajeta, imamo hadisa, također vjerodostojan prikaz i dobri oko 6000 hadisa, 6000 nešto prilike, znači to, to su ogromni šerijetski tekstovi. Onda njihovo raznorazno tumačenje, tako da je teško to čovjek može čitav život da uči i studira, znači mnoge stvari neće razumjeti. A preciznije rečeno, šta mu je najbitnije, od čega da počne, šta prvo da nauči? Znači, šta je to znanje koje se treba koncentrisati? Znači, zato ovdje pojasnim Muhammed Abdul Wahhab, znači, da prvo što treba da spozna Allaha kao tvorca, kao stvoritelja, od koga si nastao, a onda dalje ono koga je poslao da ti podostavi vjeru, i onda dalje čega trebaš da se držiš praktiku u životu. Tako da nam je otprilike sve riješeno u životu. Ne treba biti plaho pametni, samo treba naučiti taj pravilnik života i da živiš po njemu, da se trudiš, da što dostojnije razumiješ i shvatiš i primjenjuješ u životu. I to je fina i dobra stvar. I zato je to dobro, zato je, možemo naći mnogi muslimani koji su ovu stvar riješili. Koji su ovu stvar riješili, da nemaju psihičkih problema i, i sudara ti, ti sami sa sobom u životu. Skontali su, zašto su došli na dijalog, gdje treba ide i šta treba da rade, i samo se trude da to provede u praksu. Tako, i to je poznata stvar, ja sam od tebe naslao nešto da, i da pročitam, da je kroz historiju islama poznatog muslimana nije bilo plaho, nije bilo, naravno, nije bilo ljudi, nije bilo potrebno da bude bolnica psihički, psihijatrije i tako dalje, da se ljudi liječi sa psihičke strane. Zašto? Zato što pridržavanje praktikovanja islama i življenje po islamu, i još najbitnija stvar, a to je prihvatanje kadera, razumijevanje kadera, Allahove odredbe, sudbine kako je prevodi, to čovjek kad kompletni u svom životu, on psihički lahko prihvata i živi na dunjalku rasterećen. Prihvata stvari i dešavanja oko njega onako kako mu je pojašnjeno šerijatu, podnosi i gubitak sina i metka i poplave i ratove i ubistva i obvo i ono sve, njegova psiha može shvatiti, može podnijeti, ide rekno kuda ništa nije bilo. Iako ih zaplaće, iako ga boli, iako mu je teško. Ali ko ove stvari shvati, znači ovo što je došlo u šerijatskim tekstovima, ovako, znači lakše prolazi kroz dunjalučki život. Da ne skrenim s temi, da se vratim na ovdje navod. Znači, prvo što je spomenuo, znanje, a to je spoznaje Allaha, spoznaje njegovog vjerovjesnika i spoznaje vjere islama sa dokazima. Ovdje što je rekao sa dokazima. Znači, ove stvari, i ovdje se razumije stvari, da je naredni dio što će biti govoren u ovoj kratkoj knjici, da u stvari su ove tri stvari. Jer to je to znanje koje treba naučiti. A to je da spoznamo ko je Allah Dželešanu kao tvorca, kao stvoritelja, onda njegov vjerovjesnika, ko je, šta je on, šta je došao, čim je došao, onda vjera islam. Na čemu je izgrađena vjera islam? Šta su temelji osnovi vjere islama?
Iako izgleda jako bezazleno, jako jednostavno, ovo je jako bitna i krupna stvar, u stvari ovo je suština i srž razumijevanja islama i života po islamu na dunjalku. Ovdje što spomenuo poslije kaže, u marifetu din ili islam, spoznaja vjere islama sa dokazom. Da li se ovo dokazi vraća samo na vjeru islama ili na svetu je spomenuto, ispravno je, kako kažu mnogi komentatori, da ovdje, da sa dokazima se ne misli samo na vjeru islama, da trebaju argumenti dokazi za ono šta je vjera, šta je islam, nego je htio autor da kaže sve tri ove stvari, da spoznaš Allaha Dželešanuhu, njegov vjerovjesnika i vjeru islam, to trebaš da spoznaš sa argumentima, sa dokazima. A onda imamo ovdje jedan problem. Naravno, ovdje sad nastaje problem kod toga, da li je obaveza svakom muslimanu pojedinačno da on mora da zna šerijatske argumente da postoji Allah. Šerijatske argumente da je Muhammed bio vjerovjesnik. Šerijatske argumente šta mu je vjera islam. Mi danas kad pitam mnogi muslimane, daj mi dokaz da je Allah gospodar svih svjetova, da on tvorac i tvorbe. Mnogi bi zato ko rekao, to su jednostavne stvari osnovne, što je dokaz za to, tako? Daj mi dokaz, Kur'ana sunnete, da je Allah gospodar, da je on tvorac. Uglavnom ljudi ne razmišljaju o tome, treba o tome ne razmišljati. Međutim, argumenti dokaz postoji. Naravno postoji tamo, Kur'an sunnete su pun toga, koji kazuju na to. Pa daj mi dokaz da je bio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vjerovjesnik. Naravno da imaju dokaze. E sad se ovdje postavlja pitanje, to što on naveo ovdje, da je prva stvar, da nam je važno to naučiti, od znanja, da je prva stvar, da znamo, znači spoznamo Allaha, njegov vjerovjesnika i vjeru islam sa dokazima. Jel to znači da mi kao obični muslimani svi moramo imati dokaze za ove tri stvari. Ako nemamo te dokaze, znači nemamo znanja, džahel, neispravan islam, ne. Ispravno tumačenje ovog ovdje, da se misli ovdje po dokazima edile i džmalije, znači uopće ne dokaze, da znaš da imaju dokaze. Običan musliman je obavezan da zna da imaju dokaze za ove tri stvari. Ne mora znati pojedinačno. Kada ga neko pita, da je ubijeđen u to, ubijeđen se da imaju dokaze u Kur'anu, sunnetu, koji potvrđuju da je Allah Dželešanuhu tvorac i stvoritelj, da je opisan onako uopće ono kako mi znamo da je opisan. Imamo dokaz u Kur'anu, sunnetu, da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem vjerovjesnik, da je poslato da laže šanu, da je primao objavu kako način kako je primao i tako dalje, bez posebno pojedinačnog dokaza da imamo. A vjerujemo da postoji uvijek smo to da imaju ti argumenti. Također vjera islam, da ona sadrži pet islamskih ruknova ili šartova, da ima šest imanski, da je to osnova, znači običan musliman nije obavezan da mora znati te dokaze. Za razliku, nego da treba znati da postoje ti dokaze da vjeruju u njih. Za razliku od koga? Znači, običan musliman nije to obaveza znati. U detalje, jest uopćen obaveza da to prihvati i da vjeruju u to. Koja je obaveza da zna u detalje? To su ljudi koji obnašaju nekakve funkcije, vode ovaj umet muslimanski. Znači, poput namjesnika, vladara muslimanski, poput učenjaka uleme, poput kadija, poput muftija i slični ljudi, znači, koji da bi radili ove funkcije, spomenite, mora imati znanja. Ne mogu raditi na džehlu i na neznanju. Znači, ova prva stvar, znači, nju smo pojasnili na taj način, šta je ciljeno sa tim da osoba ima znanje. Druga stvar koju je obaveza znati, koju je obaveza da, kako je rečeno, jeđib alejna ta'allum, da naučimo drugu stvar, a to je rad po tom znanju. Šta znači rad po znanju? Jedan od poznati savremeni šejh Salih al-Utsaimi je na jedan lijep način objasnio šta znači rad po znanju. Rad po znanju, kaže, huva, kaže, zuhuru surete hitabi šar' al-alamd. Kaže, da se ispolji slika šarijaskog teksta na robu. Kako da se ispolji slika šarijaskog teksta na robu? Odnosno, znači, da se šarijaski tekst koji je došao u Kur'anu sunnetu, da se on sprovede, da ima slika, lik, priliku, izgled na Allahovom robu, znači, to znači da ga on u praksi sprovede, to znači amel bih rad po tom šerijaskom tekstu. Drugim riječima, to bit će jasnije, znači rad po šerijaskom tekstu, kaže, imaju dvije vrste.
Kaže, prvo, hitab šer, haberi, rad po šerijetskom tekstu, haberi to znači kao obavijest. A to znači, da ti ono što je došlo od vijesti, od obavijesti u Kur'anu i Sunnetu, da to privatiš nefijen o izbaten. Izbaten potvrđivanjem i negiranjem. Potvrđivanjem poput toga, da kaže Allah Žešanu, ene sa'ate atijetu la rejbe fija. I zaista je sudnji dan, zaista će sudnji dan doći, nema u to sumnji. Znači, nastupanje sudnjeg dana, da će biti sudnji dan, a to je došlo u ovom ajetu, znači, to je obaveza nama da privatimo, došlo u šerijetskom tekstu, nekoliko šerijetskih tekstova, i to privatimo, potvrdimo. Negacija neke vijesti u šerijetskom tekstu. Oma rabuke bidallami lil abid. Nije tvoj gospodar, ne čini zulum svome robu. Znači, Allah šanu negira da on čini zulum nepravdu svome stvorenju. Privataš to kao negat. Znači, Allah šanu negira tu stvar, ti privateš da to zanegira od Allah šanu. To je svojstvo Allah šanu da on ne čini zulum nepravdu svome robu. Znači, to znači privatat vijesti koje su došle u šerijatskim tekstovima. A onda, normalno, ima privatat vijesti koje, došlo, koje smo obavijesti u Kur'anu, o prijašnjim poslanicima, ono što će biti na sudnjem danu, jer doslovno sunetu što je bilo, da će, od predznaka sudnjeg dana, što će biti na sudnjem danu, što je bilo prije nas, što je došlo u šerijatskim tekstom da prihvatimo. Ono što je zanegirano, negiramo, ono što je potvrđeno, potvrđimo. To znači sprovesti u praksu, znači vjerovati o onom što, čemu smo obaviješteni. A to je jedna vrsta šerijatskog teksta. Druga vrsta šerijatskog teksta koju treba primijeniti u praksu, kaže hitabu šer talebi. Šerijatski tekst u kojem je došao neki zahtjev. Kakav zahtjev? U dva oblika, naredba ili zabrana. Pa imamo recimo šerijatski tekst naredbe u akimu salam. Klanjajte namaz. To je naredba. Naredba u Kur'anu, da klanjamo namaz. Naravno, to je potvrđeno nekoliko ajeta, potvrđeno u sunnetu, da moramo klanjati, da je osnovni rukun islama, da klanja namaza. A onda imamo zabranu, šerijatskog teksta zabrani, zabrana u Allah takrebu zina, ne moći se približavati zinaluku. Znači, da to privatimo. Jedno naredba da radimo, drugo zabrana da ostavimo. I to su te dvije, znači, dvije vrste primjenjivanja šerijatskog teksta, odnosno primjenjivanja znanja. Primjena znanja u praksi znači ove dvije stvari. Znači, prva stvar da ono što sve vijesti koje su došle, koje stvar predstavljaju našu akidu, koje su došle u Kur'anu sunnetu, da vjerujemo u njih, potvrđivanjem negiranjem na kako su došle. Druga stvar, ono što je došla naredba je zabrana, naredba da sprovodimo, zabrane da ostavljamo. Znači, to znači primjena znanja u praksi. A onda nakon toga dolazi nam treća stvar koja je rečena da je, koju važi da znamo. A to je, kaže, davetu ili dava pozivanje u znanje. A šta to znači dava? Dava, inače, kod nas je dava, mi da ono ne prevodim, uzmam tu arapsku riječ, u stvari znači misionarstvo. Dava znači misionarstvo, poziv. Poziv, davetu ili poziv u znanje. Ovdje kako on naveo, Muhammed Abdullahi, kaže poziv ili pozivanje u to znanje. U stvari to znači pozivanje Allahu Dželešanu. Pozivanje u znanje znači pozivati Allahu Dželešanu. Jer onaj koji poziva Allahu Dželešanu, on mora pozivati sa znanjem. Ne može bez znanja pozivati. Tako da je to jedno sa drugim povezano. Šta je definicija znanja? Definicija znanja kaže talebun nasi, kaže kafeten ila itibaj se bili lahi džamete li hajde le vesire. Dava, odnosno misionarstvo, znači pozivanje svih ljudi u slijeđenje Allahovog univerzalnog puta koji je zasnovan na hajru, ala besira. Besira znači saznanje. Znači saznanjem. Pozivanje svih ljudi na Allahov univerzalni put koji je zasnovan na hajru, u kojem čita hajr, kaže saznanjem. To je bila definicija dave. I onda četvrta stvar, ovo ja naravno skraćeno govorim, jer ovdje znači, nije bitno da ulazimo u detalje. Tek će nam poslije doći poslije detalje ova tri načela. Četvrta stvar spomenuta kaže sabru alal eda, kaže saburanje na neprijatnosti fihi. Saburanje na neprijatnosti koje ćemo sresti na čemu? Na tom putu, ovom što je prijetodno spomenuto. Naravno, ovdje nas odmah vodi do jedne druge stvari da je definičima, to je šta je to sabur. Kod nas sabur prevodi otprilike strpljivost, jel tako? Na arapsku znači sabur habsu nefs ala hukmila. Habsu nefs znači kontrola na svojim nefsom, na svojom dušom, na Allahovoj odredbi. Ala hukmila, na Allahovoj odredbi.
Znači, strpljivost na Allahovoj odredbi. Samo kontrola na Allahovoj odredbi, to je sabur. Kad kažemo kod nas, ono praktika je saburaj malo. Znači, budi strpljiv na Allahovoj odredbi. E sad, šta je to Allahova odredba? Allahova odredba imamo dvije vrste. Prvo, imamo Allahovu odredbu koja je keunije i Allahovu odredbu koja je kaderije. Allahova odredba kaderija to znači kader, što Allah šanu odredio. Allah šanu odredio da će neko neće, da neće uspjeti u životu, da će biti siromašan, da neće završiti školu, da će umrijeti rano, da će ovako, da će onako. To je Allahova odredba. Znači, saburanje na Allahovu odredbu, ono što ti Allah šanu odredio, da saburaš na to. Budi strpljen na to, da držiš svoj nefs pod kontrolom, da saburaš na ono što ti Allah šanu odredio. To je jedna vrsta odredbe. Znači, na Allahovom kaderu, na Allahovu odredbi, koja je univerzalna, znači svemirska, kosmička. Druga vrsta Allahove odredbe kaže, a to je šerija, to je vjerska. Allahove odredbe na ono što je naređeno u šerijatu. Naređeno je da izvršavaš vađibe i da se kloniš harama. Ili kako to neki koji pojašnjava i sabor, govori o saboru, kaže postoje tri vrste sabora. Naravno, opća definicija sabora je hapsu nefs. Znači, kontrola na svom nefsom, odnosno strpljivost. Držanje sebe pod kontrolom na Allahovu odredbi. A onda kaže, strpljivost ima i tri vrste. Strpljivost na Allahovim odredbama na kaderu, kakav god da ti Allah šanu kader odredi, onda strpljivost na izvršavanje Allahovi naredbi i strpljivost na ostavljanju ono što Allah šanu zabranio. To su tri vrste sabora. I sve se svrstavaju na ovo što smo mi malo prije rekli. E sad se postavlja pitanje, koji ovdje sabor treba u ovoj četvrtoj stvari koju mi trebamo naučiti? Koja vrsta od ova tri sabora koja smo mi spomenuli? Koji sabor od ove tri vrste sabora nama treba da bi se uklopilo ovdje što je spomenuto? Znači, prva stvar koja nam važi da znamo je da to je šarija, da ilm, znanje, da uzmemo znanje. Drugo, da radimo po tom znanju. Treće, da pozivamo u to znanje. I četvrto, saburanje na tom putu. Da bi sabrao na tom putu, šta to znači? Da je riječ o čemu? Riječ je o ezijetu. Jer on rečeno, sabor ala eda fihi. Saburanje na ezijetu na tom putu znači da ćeš imati neprijatnost na tom putu. Na čemu na tom putu? Da stekneš znanje, ima neprijatnost. Treba vremena, treba truda, treba sjed, treba doći ovdje na koljena, oznoji se, pročitati knjigu, slušati ovog i onog i godina tu uzme da naučiš. Znači, treba sabora. Da bi stekao znanje, treba sabora. Onda još gore, da sprovedeš u praksu, još više treba sabora. Da se treniraš na tome, da učiš, da sprovodiš, pa da padneš, da potlekneš, pa opet se podigneš, pa vratiš, ide, da to sprovedeš u praksu. Da se dođeš na neki stepen zadovoljavajući. Onda još da pozivaš druge na tome. Da bi pozivao druge na tome, trebaš biti ti, zna tu što poziva, bude zadovoljan s tim da bi to djelovalo u praksu. Na svemu ovome, znači, treba i vremena i strpljivost, nije sumnje, treba strpljivost. I onda na tom putu imaš neprijatnosti. Prvo kad počneš da učiš, neprijatnosti od koga? Od sredine, od okoline, od roditelja, od svojih vlastitih, svojih redova, od ovog, od onog. Znači, neprijatnosti, nevjerojatne neprijatnosti. Da primjeniš to u praksu, da ne kažem koje neprijatnosti imamo. Od najmilijih, najbližih i najgori, oni koji nas voli i koji nas ne voli, neprijatnost na put, trebaš biti strpljen na tome. Onda još da pozivaš nekog, ti nekom da kažeš da treba se držati, treba ovako, treba ostati ono, ma nema sumnje da te čovjek da će te i napast, da će te pljunuti, da će te vrijediti, da će te svašta. Nema sumnje na ove za ove tri stvari da treba velikog sabora. Čovjek da bi ove tri stvari prije toga stekao, da treba ogromnog sabora. A to je došlo u Kur'ansku ajetu, da ti je to četvrta stvar koju trebaš da naučiš i da se odgajaš na nju, da saburaš na tome. Što znači da je riječ ovdje o saburu kojim? Sabur na neprijatnostima, to je znači na kaderskom saburu. Na ono što te kaderom određeno, da će imati neprijatnost, da će imati ezijeta, da će te neko spriječiti u tome, da će ti neko pokušati znači, da te omalovaži, da te uvrijedi, da te tuče, da ovo, da ono, znači, da te zatvori, da te pritvori, da te optuži, svašta nešto će sadati na tom putu. Znači, ovdje je riječ o saboru kojem, sabor keuni i kaderi, znači onaj sudbinski kader koji je lašan odredio, znači koji se dešava po lahu odredio, koji mi ne znamo šta nam je odredio. A znamo šta nam je naredio. Ovo je najbitnija stvar po pitanju kadera. Kad neko poživa kadera, pa ja ne znam kadera, meni to je nejasno. Nešto biti nejasno. Znaš šta ti je naredio, šta ti je naredio da radiš, šta ti je zabrano da ostaviš. To šta ti je odredio, hoćeš imati, koliko će imati djeci, hoćeš uspjeti, nećeš uspjeti. Ti prvo ne znaš. Ni znaš, a da znaš bio belaj. Bolje da ne znaš. To je Allahova tajna. Allahova je tajna to što nam je odredio. Ali znamo da nam je odredio. Znamo da je zapisano Allahovom na fuzu šta će biti tačno. Da ćemo biti svi ovdje večeras, da jesmo i da će nam doći Srđan ovdje, će biti sa nama, i to je određeno, i sve je to zapisano. I to je da Allahov kader. I dokud nema sumnji.
A znamo što nam je redom, da redom da držimo, da dođemo, da učimo znanje, da tražimo znanje, da provodimo znanje, da ostavimo harame i tako dalje. Znači jedno je što nam je naredio, a drugo što nam je odredio da će se desiti. Za ono što nam je odredio ne znamo i ne treba plametovati ni razbijati glavu. Osim da vjerujemo da je Allah šano odredio. A za ono što nam je naredio da radimo i da ostavimo, tu treba razbijati glavu, tu se treba truditi. Uglavnom, znači, to je ta četvrta stvar koju je spomenuo ovdje, a onda je poduprio sve ovo sa dokazom koji smo mi počeli ovo predavanje, a to je ova sura. Kaže, dokaz za ovo je sura El Asr, nakon Bismile. S tim da ovdje, jel, učenjanski priliku komentara sura El Asr, razilaz kod toga da li ovo Val Asr, u arabskom jeziku Asr šta znači? Nije, nego je Kindija. Asr znači Kindija, tako? Ćemo klanjati Kindiju, znači Asr. Nama, Salatul Asr je Kindija. Znači, tako mi Asra, to znači tako mi i kindijskog vremena treba uditi. Znači, to je, u šarijaskom tekstu kad spomeni Asr, to znači gidijsko vrijeme. Znači, vrijeme pred kraj dana. Pred zalazak sunca. A nije dehr. Asr ne znači dehr, vrijeme uopćeno. Nego tako mi kindijskog vremena. Što se Allah šanu kod kindijskog vremena? E sad možemo tu predavanje da čitamo. Što je kindijsko vremena? Da imamo druge šrijeske tekstove koje govore kindijsko vremena. Znači najispravnije se tu misli na kindijsko vrijeme. Na to vrijeme, a ne misli se uopćeno na dehr. I onda se spominju, znači argument u ovom ajetu su spominjene ove četiri stvari. Znači to, svaki čovjek je na gubitku, osim, znači, ila ladine amenu, oni da bi neko vjerovao, mora da ima znanje. Jel tako? Ispravno znanje. Neko vjerovao mora imati znanje, a to je znanje. Ila dina amenu, osim oni koji vjeruju, znači oni nisu na gubitku, da bi vjerovao, on mora imati znanje. To je ta prva stvar. A znanje, pojašnjeno šta je znanje. Kaže, u amilu salihati, oni koji rade dobra djela, rad dobra djela, znači amel bihi, rad po znanju. Otevasao bil haq, i kad preporučuju istinu, to je davet u lihi, pozivanje u istinu. I četvrto kaže, a to na nastavku, u atavasao bil sabr i preporučuje jednim drugima strpljivost, a to je sabr ladafi i strpljivost na tom putu. Na neprijatnost koju će čovjek naići na tom putu. Znači, ova sura direktno podupire ovo što je spomenuto ovdje, što je spomenuo Muhammed Abdul Wahhab. A onda spominje ovdje riječi imama Šafije. Riječi imama Šafije, odmah da napomenu ovdje, znači nije imam Šafija prvi koji je spomenuo ove riječi, nego su, postavljate ovdje pitanje šta znači ove riječi imama Šafija. Imam Šafija kaže, Hadi surati lev ma enzel Allahum, huđetena la halkih illa hije la kefethum. Kaže, ova sura, Allah šanu nije objavio dokaz protiv svojih stvorenja, osim ove sura ona bila dovoljna. Jel to znači da mi nemamo ništa drugi ajeta, osim ove sure, ni ajeta, ni hadisa, to nam bilo dovoljno da budemo muslimani? Jel to znači? Nije. Definitivno to ne znači. Znači, nije to znači. To ne znači da nam je ova sura dovoljno, naučimo sure Lasr i ništa drugo nas ne treba, živimo kao muslimani. Može li čovjek biti musliman? Nema sumnje, ne može biti. Znači, ne misli se to. Nego ove riječi, kao što su protumačili mnogi, počeo od Ibn Tejmije, od Šeha bin Baze i mnogi drugi učenjaka, ne spominje redo Abdulatev ibn Abdurrahman, tako da ne spominje da riječi imama Šafi u stvari znači da je ova sura dovoljan dokaz, kaže fivu džubi im tithali hokmišare, da je važib da sprovodimo šarijaske tekstove u praksi. To je dokaz. Znači, dokaz ove sure, ona je huđet, ona je dokaz. Znači, da sprovodimo Allahov šerijat u praksi, znači, haberen vataleben. I ono što smo obaviješteni i ono što se traži od nas da radimo, da ostavimo. Ona je zato dokaz. Znači, ona je dokaz da ono sve ostalo radimo, što je došlo u drugim ajetima surama. U drugim surama, u drugim ajetima, u drugim šerijatskim tekstovima. A ne da je ona dovoljna same posljed, da ne treba ni jedan drugi ajet, jedan drugi hadis. Ovo je vrlo bitno da ne pogrešno razumijem. Da neko kaže, pa dobro, ja sam učio ovu suru i neću ništa više, ne treba ništa više i da negira ostalo, sve ništa drugo ne radi. Naravno, to nisu mislili, da je to daleko od toga da se to misli. A onda nas završava, ovdje završava ovu, čitav govor o ovoj temi, riječima imama Buharije. Imama Buharije vezano za ovo, da u stvari, da bi neko ovo radio, ove tri stvari, rad po znanju, da bi pozivao u to i da bi saborao na tome, prva, najbitnija stvar je šta? Znanje. Nema bez znanja ništa. Nemaš ti živiti, ponašati se, raditi ovako onako
I kad uradiš odrađu, onda, ej, kako, jel trebao, jel ispravno ovo, ispravno ono. Te nakon što uradiš, zabrljaviš i ne znam sam jel ispravno, onda pitaš jel to u redu ili ispravno. Znači, tako musliman ne smije postupati. Muslimanu je prvo, prije nego što počne da uči, da radi nešto, prvo nauči. Prvo sjedi nauči. Hoćeš da budeš trgovac, prva stvar kao trgovce, vađi, to učinjaci kažu. Dakle, neko pita, dobro, šta je nama vađi? Vi znate, poznate hadis, hadis mutevater. Talab inni farida tala kulli muslim. Kaže, traženje znanja je far svakom muslimanu. Hadis mutevater. Mutevater znači došao toliko u rivajete, toliko ashaba, da nema sumnje da je vjerodostojan. Čuj, traženje znanja far ajn svakom muslimanu. Farida. Koje je znanje? Sad sve ovo znanje što učimo ovako, vidimo mi školom s 15 godina, sad to svaki musliman, ne misli se to. Osnovno ono što mora živjeti po njemu. Taharet, da znaš naučit, da znaš abdesit, da znaš uzijet gusul, da znaš klanjat namaz, da obaviš ove namaze, post. Znači to svaki godin se ponavlja post, svaki godin se ponavlja, svaki dan se ponavlja namaz, abdest. To je farz ajn da naučiš. To moraš naučiti. A onda nakon toga šta ti dolazi? Kako, ko se šta specijalizuje, to mora naučiti. Ko ima zekat, mora učiti propise zekata. Ko treba daje zekat. Ko je trgovac, nauči propise vezane. Osnovne propise za trgovinu. Ne možeš otići, bavi se trgovinom godina, 10 godina trgovac, nema pojma neke osnovne stvari u trgovini. Halal, haram, ili ovo, ili onako. I kad se uvali u problem, onda kaže, aj joj, kaže. Ja ovako, onako, ne, idi nauči, pročitaj, zapisano, pitaj, radi prije što upadneš u nešto. Ovi što kolju hajvane, naučiš propise klanja. Šartove, ovo ono, znači sve živo, sve što radiš u detalje, postalo ti profesija u životu, važi ti to da nauči. Osnovne stvari, normalno detalje pitaš učenje. O tome riješ po pitanju znanja. Znači Imam Buhari ovdje spominje jako zanimljivu stvar. Spominje znači ovo koji, ove riječi koje su izrečene iz Kur'anskog ajeta sure Muhammed 9. ajet. A to je, kaže poglavlje, kaže Babul ilmi qabla fi'al wal amel. Qaul wal amel, pardon. Kaže, poglavlje znanja ili kitab od ilmi, tako da Imam Buhari naveo, kaže, knjiga o znanju, kaže, ilmu qabl qawl vel amel. Znanje je prije govora i djela. Znači, prvo moraš nešto naučiti, pa da bi onda pričao i da bi radio potom. Kako ćeš pričati nešto ako nemaš znanja o tome što pričaš? Kako ćeš raditi nešto u praksi ako nemaš znanja to što trebaš da sprovedeš u praksi? I naravno na to ukazuje riječ uzvišeno fa'ale mene u la ilaha illallah, znaj da nema drugog Boga osim Allaha dželešanu, to je znanje. Od la ilaha illallah to je osnovno znanje. Vastaghfir li zembik i kaže traži istighfar svoga, traži oprost svoga gospodara, to su istighfar znači estaghfirullah. To su riječi. Znači nakon znanja dođu riječi. Onda kaže ovdje u komentaru se kaže da ove riječi u stvari nije Imam Buharija prvi rekao. Nego ove riječi su prije njega spomenuli mnogi učenjaci, poput šeha imama Buhari, a to je Ebu Muhammed Sufjan ibn Uvejne, on je prvi spomenuo ove riječi, to prenosi Ebu Nu'aym Isfahani u svojoj knjizi El Hilje i pripisuje također da je to rekao od Gafiqi, Džauheri, također jedan učenjak u Musnedu Muvatta, da su navedene ove slične riječi, znači prije imama Buhari dvojica su ljudi rekli ove slične riječi, znači nije to prvi imam Buhari rekao. Uglavnom, znači ova sura bi treba nama biti od onih koji umjesto da ih on obraćamo naziv kao leugo nekako da napiše, znači da nam budu one četiri stvari koje su navedene u ovoj suri, da nam budu osnovni smjernici, osnovni moto u životu. Koji je osnovni moto? Znači to da tražimo šerijatsko znanje, da radimo po tom što naučimo, da od nas provodimo praksu, druga stvar da pozivamo drugi na ono čemu što znamo i što radimo u praksi, jer je to hak i istina, imamo nagradu za to i tako dalje, čak imamo kaznu ako ne budemo pozivali, a ima mogućnost da pozivamo, vi znate ajet, belugani volev ajet, prenesite od mene, pa makar jedan ajet. Ako je to narod prenesio, makar jedan ajet, a jedan ajet svako od nas zna, znači šta je zaostalo što znamo više znanja od toga. I onda znači, poziv u to i na kraju saburanje na tom putu. Za sve ove stvari znači čovjek treba godinama da sjedi, da izučava, da radi, da primjenjuje, da se odgaja, da se znoji, da bi nakon određenog vremena došao na neki stepen, zavidni stepen i da se zadrži, on ne da ide nazad, ne da toni, nego da bude na tom stepenu da se zadrži i da recimo da on kaže nakon određenog vremena, ovo je plafon, ja ne mogu više gore, ja dalje ne idem. A ne da na samom početku da se preda, niti traži znanje, niti radi po ono što zna, niti poziva koga ono što zna, niti sabura na tome, na tom putu, u svemu što je spomenuto.
Molim Allah da sačuva takvog stanja, molim Allah da nas uputi na to, da nam bude ovo moto u životu, da radi upremenju ovu u svome privatnom životu. Svane ka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Inna al-islam bada ghariban. إنما دعوة إسلامية.